Dame i gospodo narodni poslanici, ja mislim da je problem kod zaštite bilja i problem Ministarstva finansija. Ako uvozite gotov preparat, porez je 10%, PDV je 10%. Ako uvozite sirovinu, aktivnu materiju, porez je 20%. Taj propis su doneli ovi koji sad šetaju po hodniku. Mi taj propis jednom konačno moramo promeniti. Ja nikako nisam uspeo da ubedim ministra finansija da je to tako, ali jeste. I treba kod Ministarstva finansija uložiti napor da se te stope izjednače. Jer poruka je loša. Poruka kod zaštite bilja, ako je na sirovinu porez 20%, na aktivnu materiju, a jedan preparat se sastoji od aktivne materije, tečnosti i boce, a ako je porez na gotov proizvod, prilikom uvoza 10%, onda je poruka veoma loša. Poruka je bolje uvesti nego proizvesti. Dakle, u toj poruci je onda šteta po naše radnike, po naše zaposlene, po domaće proizvođače, po privredu. Takođe, treba da razmislimo o paralelnim sredstvima, da vidimo šta je paralelno sredstvo, ko ima pravo da ga proizvodi, odnosno da ta prava pripadnu isključivo domaćem proizvođaču, a ne uvozniku. To je ono što ja mislim da je problem kod sredstava za zaštitu bilja, a po pitanju organske hrane, ja se slažem da imamo šansu, ali ta sertifikacija, poljoprivrednici treba da znaju, traje i po 3 godine, veoma su pogodna brdska područja, nisu tretirana mineralnim đubrivima. Dakle, onaj ko misli da se u narednom periodu bavi organskom hranom, neka pokuša ove godine odmah da izbegne upotrebu mineralnih đubriva. Hvala. Hvala, kolega Rističević.